Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. 1. mart se obilježava kao Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, još od 1992. godine. Naime, 29. februara i 1. marta 1992. godine u Bosni i Hercegovini održan je referendum o nezavisnosti Bosne i Hercegovine od Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije. Većina Bosanaca i Hercegovaca izjasnila se tada pozitivno. Glasali su za demokratsku i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana. Prema statističkim podacima, na referendum je izašlo 64,31% građana s pravom glasa, a za nezavisnost Bosne i Hercegovine glasalo njih oko 99,44%. Zemlje članice Evropske zajednice su 6. aprila 1992. godine, a dan kasnije Sjedinjene Američke Države priznale Bosnu i Hercegovinu kao nezavisnu suverenu državu. Republika Bosna i Hercegovina je 22. maja 1992. godine postala članica organizacije Ujedinjenih naroda. Nažalost, u isto vrijeme oružani sukobi pojedinih dijelova Bosne i Hercegovine prerasli su u pravu agresiju i ratni požar, koji je prouzrokovao ogromne ljudske žrtve i patnje, kao i materijalna razaranja. Uspješnim otporom građana Republike Bosne i Hercegovine, agresiji i zalaganjem vlade Republike Bosne i Hercegovine za multietničku i demokratsku državu, ravnopravnih naroda, Bosna i Hercegovina je očuvala svoj državnopravni i historijski kontinuitet. U američkom gradu Daytonu 21. novembra 1995. godine potpisan je mirovni sporazum, čime je neslužbeno završena agresija na Bosnu i Hercegovinu. Konačni sporazum potpisan je u Parizu 14. decembra 1995. godine, a Daytonski sporazum potvrdio je Bosnu i Hercegovinu kao samostalnu i suverenu državu u evropskoj porodici država. 28. februara 1995. godine Skupština Republike Bosne i Hercegovine u Sarajevu donijela je odluku kojom je 1. mart proglašen danom nezavisnosti